Alma Fezić iz Centra za razvoj omladinskog aktivizma istakla je da je ovo prilika da studenti i nastavno osoblje međusobno razmijene mišljenja i kroz diskusiju i otvoren razgovor dođu do prijedloga i rješenja kojima bi se eventualna korupcija na visokoškolskim ustanovama identifikovala i spriječila. U okviru projekta Mladi u borbi protiv korupcije nemoj biti najslabija karika, koji Centar za razvoj omladinskog aktivizma realizira uz podršku CCI-a i USAID-a, realiziramo brojne aktivnosti da bismo zapravo radili na prevenciji i borbi protiv korupcije i ohrabrili studente da prijave korupciju na svom fakultetu. Ovog puta, odnosno ove godine, radimo sa Univerzitetom u Sarajevu i Univerzitetom u Istočnom Sarajevu, sa studentima dva fakulteta Univerziteta u Istočnom Sarajevu, ekonomskog i filozofskog, tako da smo se danas upravo okupili ovdje da sa rukovodstvom ovog fakulteta razmijenimo kakva je to njihova praksa kada je u pitanju borba protiv korupcije. Šta je to ono što je pozitivno, šta je ono što je negativno, na čemu treba dodatno raditi, i evo tu su upravo studenti da negdje daju svoj glas. Možda im je ovako kada su neka formalnija druženja u pitanju nezgodno reći šta ih to muči na fakultetu, ali evo danas ćemo kroz neku neformalnu kafu nastojati da razgovaramo s njima i dođemo do zaključaka, a onda te zaključke uputiti kao inicijativu rukovodstvu Univerziteta u Istočnom Sarajevu. Fezić naglašava da je inicijalna aktivnost za pokretanje borbe protiv korupcije u visokom obrazovanju bilo istraživanje koje je rađeno na univerzitetima u Istočnom Sarajevu i Sarajevu, a koje je pokazalo da se studenti boje prijaviti korupciju. Radili smo upravo jednu, da kažemo, anketu na Univerzitetu u Sarajevu, Univerzitetu u Istočnom Sarajevu, na 300 studenata jednog i 300 studenata drugog univerziteta. I ono što je negdje generalan rezultat tog istraživanja jeste da se studenti boje prijaviti korupciju u obrazovnim institucijama. I da većina njih, blizu skoro 100%, odnosno 90 i nešto procenata studenata, smatra da ih zapravo sistem neće zaštititi kada prijave korupciju. Čak nije problem ni sam fakultet kao organizaciona jedinica, problem je sistem i dalja njihova zaštita u toj borbi protiv korupcije. Ono što nam se pokazalo kao problem jeste i dalje kupovina knjiga kao uslov za izlazak na ispit, polaganje ispita na osnovu davanja novca ili rodbinskih i prijateljskih veza. To su negdje neka tri problema sa kojima se muče studenti, ja bih rekla, oba univerziteta. Ono što smo vidjeli zaista evo na oba fakulteta Univerziteta u Istočnom Sarajevu, da oni rade u skladu sa etičkim kodeksima, pravilnicima, da postoje različite mjere od prijave korupcije putem maila, putem anonimne kutije, obraćanje dekanu, prodekanima za nastavu. Tako da zaista moramo priznati da evo, radići sa ova dva fakulteta, vidjeli smo da poštuju mjere koje su negdje osnova za dalju borbu i rad. Daniel Klača, student prve godine Ekonomskog fakulteta Univerziteta u Istočnom Sarajevu, istakao je da se do sada nije susretao sa korupcijom na fakultetu i naglasio da se svi relevantni faktori trebaju uključiti u iskorjenjivanju korupcije u društvu. Ja sam student prve godine i nisam do sada se susretao sa tim. Imao sam dosta razgovora na tu temu sa svojim kolegama koji su na starijim godinama i zaista iskreno nikad nisam čuo za neku takvu situaciju na našem fakultetu. U ovom projektu sam se priključio zato što smatram da inače u našoj državi, našem društvu, treba da iskorijenimo jednu takvu društvenu pojavu kao što je korupcija, i veoma mi se svidio projekat ove agencije Nemoj biti najslabija karika, i vrlo rado sam uzeo učešće u istom. Prodekan za nastavu na Filozofskom fakultetu Univerziteta u Istočnom Sarajevu Vladan Bartula istakao je da su vrata te visokoobrazovne ustanove otvorena za sve institucije i organizacije koje se bave unapređenjem prava studenata. Fakultet u sklopu svojih redovnih aktivnosti komunicira sa različitim inicijativama i centrima u zemlji. Danas u gostima imamo ljude iz Centra za omladinski aktivizam koji će porazgovarati sa našim studentima i nastavnicima. Tema je, dakle, korupcija na univerzitetu, da li je ima, kako je spriječiti, kako studente prosto edukovati da mogu prijaviti eventualno korupciju ako ima i ako dođe do nje. I naravno, nama je zadovoljstvo da ugostimo današnje goste kao i sve druge goste koji dolaze na Filozofski fakultet i imaju potrebu da razgovaraju s nama. I tu smo svakako da unaprijedimo našu saradnju i da studentima pružimo i tu vrstu pomoći i mogućnosti da eventualno ostvare neka svoja prava tokom studiranja ako za njih imaju potrebu.
Razgovor studenata sa rukovodstvom Filozofskog fakulteta Univerziteta u Istočnom Sarajevu realizovan je u okviru projekta Mladi protiv korupcije, nemoj biti najslabija karika i kampanje Znanje in, korupcija out, koji predstavlja dio šireg projekta Podrška građanima u borbi protiv korupcije kojeg realizuju centri civilnih inicijativa uz financijsku podršku Američke agencije za međunarodni razvoj.